Više od 80% Srba odbija ulazak u Evropsku uniju po cenu priznavanja Kosova, a isti je broj građana koji kategorički odbijaju priključivanje NATO-u. Sa druge strane, 60% je onih koji priželjkuju savez sa Rusijom i Kinom. Većina Rusiju vidi kao više prijateljsku zemlju, dok 68% Srba kao glavnog krivca za sukob u Ukrajini vidi NATO. Istraživanje nove srpske političke misli sprovedeno u aprilu, predstavljeno u Medija centru u Beogradu, pokazuje da stavovi građana po pitanju spoljnopolitičke orijentacije i državnih partnerstava uopšte nisu tako konfuzni kao što neki pokušavaju da predstave. Iako je broj onih koji se zalažu za ulazak Srbije u Evropsku uniju neznatno porastao i iznosi 42%, opet je više onih koji se protive takvoj odluci, 44% građana. Kada je reč o odnosu prema Evropskoj uniji, odnosno ulasku Srbije u Evropsku uniju po cenu priznavanja nezavisnosti Kosova, građani Srbije odgovorili su upečatljivo ne, sa 83,5%. Procenat onih koji podržavaju tu opciju iznosi 8,1%. Popularnost NATO alijanse stoji tradicionalno loše, objašnjava direktor Đorđe Vukadinović i iznosi 8% za priključivanje paktu i 85,4% protiv ulaska u alijansu. Sa druge strane, broj građana koji se zalažu za savezništvo sa Rusijom i Kinom znatno je veći. Za savez se opredelilo 60%, a protiv 20%. Onih bez stava je 19%. Kao najveće krivca za sukob u Ukrajini najviše građana vidi NATO. Rusiju kao krivca vidi 9,2%, Ukrajinu 7,7%, a NATO kao glavnog krivca vidi upečatljivih 67,9%, dok je neopredeljenih 15%. Na pitanje koga vide kao pobednika u sukobu Rusije i Ukrajine, 53,8% ispitanika odgovara Rusiju, a samo 5,9% vidi Ukrajinu i Zapad kao pobednike. Bez stava je 40% ispitanika. Pitanje sankcija Rusiji pokazuje da se povećao broj onih koji se protive njihovom uvođenju, a Vukadinović ističe da tu nije reč samo o rusofilima, već da se protiv uvođenja izjašnjavaju i oni koji se zalažu za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Za uvođenje sankcije glasalo 7,9% ispitanika protiv 83,7%, dok 8,4% nema stav. Kao strane državljane u koje imaju najviše poverenja, građani su izabrali redom Vladimira Putina, Viktora Orbana, Xi Jinpinga i Redžepa Tajipa Erdogana. Na pitanje koje su nam zemlje više, a koje manje prijateljske, gde su se u izboru našle Rusija, SAD, Nemačka i Turska, odgovori su bili očekivani. Da je Rusija više prijateljska zemlja smatra 72,5% građana Srbije, dok je 8,6% onih koji je doživljavaju kao više neprijateljsku. Onih bez stava je 18,9%. Da su Sjedinjene Američke Države više prijateljske misli 8,9% građana, dok je onih koji je doživljavaju kao više neprijateljsku čak 70,6%.